Conteova poruka odnosila se na nesmanjeni interes Italije da doprinese stabilnosti i dobrosusedskim odnosima u našem regionu. Unapređenje dobrosusedske i uzajamno korisne saradnje predstavlja jedan od osnovnih spoljnopolitičkih prioriteta Srbije. Napori Srbije da bude konstruktivan partner i da na konkretan način doprinese stabilnosti u regionu, prepoznati su od strane naših međunarodnih partnera. Mi smo spremni na saradnju na pragmatičnim osnovama, jer samo takav odnos omogućava održiv razvoj i same Srbije i obezbeđuje prosperitet regiona u celini.